Na prošlogodišnjem fotokonkursu Fotografijom kroz Srpsku, koji je organizovala Turistička organizacija Republike Srpske, učestvovao je 221 autor sa 656 fotografija. Danas je u Gradskoj upravi Istočnog Sarajeva postavljena izložba 40 fotografija koje su ušle u uži izbor konkursa. Direktor Republičke turističke organizacije Miodrag Lončarević kaže da fotografije prikazuju prirodne ljepote i turističke destinacije svih krajeva Republike Srpske. Fotografi su pristizali iz Slovenije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, naravno Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, gdje su imali stručni žiri koji je analizirao te fotografije po uslovima konkursa, a imali smo također i dali smo mogućnost građanima da putem lajka odaberu svoje fotografije. Na neki način i neke tajne otkrili i destinacije koje mnogi vjerojatno turisti nisu znali, i na ovaj način ćemo da animiramo sve turiste da obiđu čitavu Republiku Srpsku, jer znalo je se za Banja Luku, za Bijeljnu, za Višegrad. Međutim, imamo i tekako još lijepi destinacija gdje se turist najvjerojatnije da posjeti. Pomoćnik ministra trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Tešić ističe da je ovo samo jedan od vidova promocije turističkih potencijala Srpske. Znači, izložba je također bila u digitalnom obliku, do duše i na sajmu međunarodnom turizma u Beogradu, onaj koji je i najveći sajam u regionu, a sama ta promocija i prava koja imamo nakon ovog konkursa, znači TORS i ministarstvo polažu i autorska prava zajedno sa autorima za samu promociju će nam doprinijeti da promovišemo što bolje Republiku Srpsku. Postoji mogućnost da u narednom periodu se formira i fotokino klub u Istočnom Sarajevu, to mislim da nedostaje, i da organizujemo neku školu zajedno fotografije. Izložba je premijerno postavljena u Banja Luci, kaže direktor turističke organizacije Istočno Sarajevo Igor Ikonić, ističe da će u narednom periodu biti organizovana u Bijeljini, Trebinju i ostalim brojnim gradovima Srpske. Druga nagrađena fotografija Vrela Miljacke, tako da u svakom slučaju drago nam je što i autori, da kažem, sa ovih područja se javljaju na fotokonkurse, i ovo je neka aktivnost koju ćemo i mi u narednom periodu svakako da pokušamo da još više aktiviramo. Mi smo imali u prethodnom periodu dva fotokonkursa koji smo realizovali na teritoriji grada Istočno Sarajevo, koji su također bili izuzetno i propraćeni i posjećeni, svakako način da prikažemo prelijepe krajolike, prelijepe mikrolokacije sa naše turističke destinacije. Svi zainteresovani da, zahvaljujući fotografiji, proputuju cijelom Republikom Srpskom, mogu da pogledaju izložbu do kraja aprila radnim danima od 8 do 16 časova u holu Gradske uprave Istočnog Sarajeva.